Španska vlada je poslala hiljade policajaca u Kataloniju s ciljem sprječavanja glasanja na referendumu o odcjepljenju. U pojedinim gradovima su se glasači sukobili s jakim policijskim snagama. Regionalni predsjednik je nakon okončanja glasanja izjavio da je Katalonija osvojila pravo na državnost. Moja vlada će u narednim danima poslati rezultate glasanja katalonskom parlamentu u kojem leži suverenost našeg naroda, tako da se potom mogu poduzeti akcije u skladu sa zakonom o referendumu. Španski premijer Mariano Rajoy optužuje katalonsku vladu za ismijavanje demokratije, te je ponovio kako se nije desio bilo kakav referendum. Ispunili smo sve svoje obaveze i djelovali smo u skladu sa zakonom. Pokazali smo da naša demokratska vlast ima resurse da se odbrani od ozbiljnih napada kakav je bio onaj koji je pokušan ovim nelegalnim referendumom. Regionalni politički lideri okrivili su Rajoyevu vladu za nasilje, te su najavili da će od Evropske unije zatražiti da se ogradi od akcija španske države. Još nije poznato kako će se dalje odvijati politički proces između Madrida i Barcelone, te hoće li posljednje represivne akcije biti najava nekih budućih poteza vlasti u Madridu.